Mionini roditelji su nakon skandala kroz koje njihova ćerka prolazi odlučili da javno obelodane sve detalje. Na profilu Mioni Jovanović izdato je zvanično saopštenje podrške porodice te su se obratili kako porodici Stanislava Krofaka, tako i porodici Nenada Aleksića Ša. Mnogi su ostali šokirani kada su pročitali njihove reči. Da razjasnimo par stvari, ovaj profil apsolutno ne podržava ni jednu od muških strana, već isključivo Mionu kao ličnost. Niti smo na strani Mioni Stanislava, niti Mioni gospodina Aleksića. Nikada nije objavljena slika podrške niti jednog para. Razlog za objavljivanje drona jeste pokazivanje da se Stanislav itekako borio da dokaže Mioni istinu dok je još bio spolja, što je u potpunoj suprotnosti s informacijama koje ona tada dobila, a ne podrška njima kao paru, jer čitava njena porodica i podrška smatraju da treba da nastavi dalje sama. Počeli su Mionini roditelji, pa zatim nastavili. Kada Miona izađe iz elite, sama će odlučiti šta će raditi sa svojim životom i ko će se i šta nalaziti na njenom profilu, a do tada mi zadržavamo pravo na sobstveno mišljenje, jer za ovakav scenario niko napred nije mogao da se priprema da bismo bili u mogućnosti da ispratimo njene želje što se tiče vođenja profila. Veliki pozdrav porodici Krofa koja dostojanstveno prolazi kroz sve ovo i ni na koji način ružan ne komentariše Mionu jer i ona neće dete, za razliku od druge strane i gnusnih komentara.